posjedio me pita koji fakultet sam završio, odnosno kome je naučio sve o ovome. Gle, to što sam ja završio nema veze sa ovim mojim znanjem. Ja sam nakon studija prava diplomirao ekonomiju, ali ni jedno ni drugo ne radim, niti ni se bavim pravom, niti se bavim ekonomijom. Mislim, ne bavim se ekonomijom, ni, ni, nisam, ne bavim se time u praksi da od toga živim. Ja bih mogao reći da se bavim psihologijom, da, je, da od toga živim. Mislim, ne samo u psihologom, nego u komunikacijom. Znači, komunikacijom psihologijom. Mada, u komunikaciji ima mnogo psihologije. Znači, praktično ako bih mogao jednu oblast samo da navedem, to bi bila psihologija da od toga živim. Ali e, to nisam učio na fakultetu, to sam učio sa strane i to učim čitav život, bez obzira na fakultete koje sam ja pohađao i završavao, to je nebitno, mislim nebitno. Svaki fakultet je bitan i svugdje se nešto nauči. Nemojte misliti da sad ja time želim da degradiram te škole koje sam završio. Ne, naravno ali, ali ne radim ništa, mislim, što se toga tiče. Nekada i jesam, ajde, možda bi se mi moglo reći da sam radio u ekonomiji dok sam radio neke druge poslove, a sad više ne. A, a dok ovo se ostalo, ko je naučio, pa gledajte, prvo mnogo se nauči iz knjiga. Prve, prva i osnovna stvar, mnogo se nauči iz knjiga. Druga stvar, kada sam želio da učim određene oblasti, bilo komunikacije, bilo poslovanja, šta god onda sam uvijek uzimao honorarne poslove sad slušajte ovo, ovo je vrlo bitna stvar zato što se ljudi pitaju, pa dobro Boris kako je bre moguće da se sve ovo kada si to naučio, gdje si to u kojo, na kom fakultetu, ne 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 uči u praksi jer prije svega, bez ozvjera što sam ja radio od zvanično radio od moje 19. godine znači već tada sam se zaposlio u javnom preduzeću kasnije završavao fakultete ja sam već tada počinjao sa privatnim poslovima. I onda sam, kada želim nešto da naučim, znači imao sam svoju privatnu firmu, prvo jednu pa drugu, nije bitno, ali kada želim nešto da naučim, neku konkretnu oblast, onda potražim, sad slušajte dobro, potražim koja firma se bavi tom oblašću. Koja firma? Koji posao? I kontaktiram tu firmu i kažem za njih, slušajte, hoću da radim to, Ako me nećete platiti, ne morate me ni platiti. Ili me platite po učinku. Uvijek se dogovorimo i uvijek se može dogovoriti. Ok, ne žele da mi daju punu platu, a i ne mogu, zato što već radim za radim redovan posao u javnom preduzeću, znači ne mogu da budem zaposlen na dvije strane u punom radnom onom vremenu, može da bude honorarno. I onda kažem, okej, okay, ja ću da radim to, dajte mi projektne zadatke, da naučite me šta kako treba raditi, dajte mi projektne zadatke, dajte da to radim. sad ja njima ne kažem koliko ću to da radim. Mislim, ovo, ma nije nepošteno, ali, ali ajde, možda bi neko mogao da pomisli. Pa dobro, sram te bilo, nisi im govorio da, da ćeš tu da budeš samo jedno vrijeme dok ne naučiš, pa ćeš da zbrišaš odatle. Istina, nisam im govorio, ali to je tako bilo. Dakle, ja sebi da zacetam zadatak i kažem, ok, sada želim da naučim ovo. Primjer radi. Evo jedan od primjera tih koje sam radio. Jedan primjer je odnos sa klijentima. Kako da naučim najbolje odnos sa klijentima? Tako što imam svoju firmu. Pa da, imao sam svoju firmu, ali tu su već u odnosu sa klijentima. Dakle, treba... A ne znaš kako. Tako što sam se uključio u tim, u posao zvani Mystery Shopping. Mystery Shopping ili mystery, odnosno tajni kupac, su firme koje bivaju angažovane od vlasnika preduzeća da ti ljudi odlaze u ta preduzeća, u prodajne objekte, salone, u banke, u ovo, ono, nebitno ništa god daje, i sa jednom listom, to su obično ogromne liste od 50, 60, stotinu stavki, sa listom Šta treba provjeriti Od toga kako te dočekuje Obezvjeđenje na ulazu Da li je šta čisto, nije čisto, prljavo, nije prljavo Kako ti se obraća ona za šalterom Kojim tonom Šta ti daju od informacija Kako sa tomom razgovaraju Bezbroj, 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 bezbroj stavki Kako nešto stoji Da li ima negdje prašine, nema prašine Znači bezbroj stavki Bude nekad po stotinjak Takvih pitanja, ja sam znao da to postoji, da se to tako radi i onda da bih naučio na što zapravo najbolje obraćati, najviše obraćati pažnju u kontaktima sa klijentom, sam se zaposlio tamo. I to sam radio ne znam koliko, šest mjeseci, devet ili tako nešto, nemam pojma. Imao sam dosta projekata, da i poslodavac je mene volio jer sam mene volio, Mislim, nije on volio mene emotivno nego prosto bio sam u dobar. Pa me angažovao i za poslove gdje je imao bliže ljude, a meni je platio putni trošak da ja odem u neki grad koji nema veze ni sa Subucom, ni sa Somborom, sa... pa sam išao svugdje, negdje. I to što sam po cijeloj Vojvodini i do Novog Sada i Japatina i ovo i ono, a imao je bliže ljude, imao je iz Novog Sada, ali je znao da ću mu ja to odraditi mnogo bolje, jer sam ja to i želio da uradim najbolje moguće, jer da bih ja naučio. I onda sam to radio, eto, tako recimo neki devet mjeseci, dok nisam naučio sve cake iz odnosa sa klijentima. Znači, bukvalno sam to radio. A daj da naučim sve fore, sve bitne stavke, sve cake odnosa sa klijentima. Pa sam to radio za mnogo različiti, za prodajne salone namještaja, za banke, za uh, koje kakve malo prodajne objekte, za, ma za svašta nešto, za svašta nešto. I tu naučiš mnogo. I kada sam dosigao jednu jednu crtu gdje sam rekao, ok, sad sam naučio sve što treba, zahvalio sam se čovjeku, rekao, ok, hvala ti lijepo, meni više ne treba ovaj posao, ja sam tu završio. I onda tako drugi, treći i tako redom. Dakle, učiš u praksi, bacaš se u vatru, učete neki drugi ljudi koji su pametni od tebe, koji imaju više iskustva od tebe, koji imaju više znanja ili škole od tebe, koji su bolje pozicionirani od tebe, koji imaju bolje veze od tebe, poznanstva i tako dalje. Dakle, gledaš ciljano gdje ćeš i kako ćeš da učiš, jer to je poenta kako se napreduje. Zatim tu je ono što nemojte nikada da zanemarite, tu je uh, internet tada u to vrijeme kada sam ja završavao fakultet i to sve, tada je internet bio u povoju, po nije to bilo, ništa nismo, nije postoji YouTube, nije bilo ništa od toga. Pa opet se dao mnogo naučiti. Danas, ljudi moji, danas imate, što bezbro ljudi kaže, pa gle, ja sam Ja sam ovaj gledajući tvoje videe ovih ovaj prethodni 5 godina, pogledavši tvojih 1200 videa, završio sam dva fakulteta. Pa upravo je to tako. Dakle, imate bezbroj ljudi i bezbroj sadržaja gdje vi možete da završite bukvalno mislim, bukvalo ne dobijete nikakva papira, ali da steknete znanje, znanje kao da ste završili jedan, dva, tri fakulteta da ste završili. I to je nešto što ja činim svakodnevno. Dakle, bukvalno svakodnevno. Ne postoji ni jedan jedini dan, i ovo nije nikakva floskova, nije nikakva šala, nije nikakva samohvala, nije ništa od toga bukvalno ne postoji ni jedan jedini dan, a da nešto nisam učio i naučio. Ni jedan jedini dan. A na kraju krajeva, gle, 60. put pitanja i odgovori. 60. put. I ne računajući da tu postoji neki pitanja koja se ponavljaju, nebitno je, ali to su stotine i hiljade različitih pitanja. I stotine i hiljade mojih odgovora na njih. Vidite to i sami. Kako bih to postigao? Kako bih to mogao a da ne radim ovo upravo što radim? Nisam stekao naviku da konstantno učim, konstantno radim na sebi. I onda neko može da postavi i vrlo logično pitanje. Pa dobro živiš li ti uopšte? Kako imaš uopšte snage za to? Kako imaš volje za to? Zašto uopšte to radiš? Moj odgovor na to je ne da živim nego živim odlično, jer ja volim to da radim, ja volim da učim, volim da saznajem, volim da pogledam, volim da pročitam, volim da punim ovu moju ogromnu glavu, <laughs> dakle, nemam problem sa time, ja volim to da radim. Jer znam zašto to radim, znam da to mogu da uh, reprodukujem vrlo lako, šta to znači? jer svi mi pročitamo nešto, ali većina ljudi to vrlo, vrlo, vrlo brzo zaboravi. Ja imam tu sreću ili to znanje ili tu naviku, nebitno je šta god daje, da ne zaboravljam. Naravno da, ne, ne kažem da pamtim apsolutno svaku riječ, svake knjige, naravno, ali vrlo lako ponovo dolazim i skopam informaciju koju sam naučio prije pet ili deset godina negdje pročitao ili tako nešto. Postoje tehnike za to, nije važno sad kako, ali u svakom slučaju mi to ide. Stoga nije uzaludno. To znači, koliko god da ja naučim, moći ću više vama da prenesem, više vama da odgovorim na pitanja, više da vas savjetujem. I kada jednom počnete da živite takav život, to vam postaje i život i zabava i ispunjava vas I nagrađuje vas. Nagrađuje vas ne u smislu, pa sada se ja osjećam bolje zato što sam ulio ne znam koliko podataka u svoju glavu. Ne. Nego se osjećam bolje onda kada mogu da zbog tog znanja ili životnog iskustva da pomognem nekome. E kad vidite da vaš trud pomaže drugim ljudima, e eh, to je ono pravo. A kad možete da pomažete drugim ljudima, onda kad nemate nikakvo znanje, nikakvu školu, nikovo iskustvo, pa tad ne možete. Tad ne možete. Tad možete samo da zabrljate stvari. Ali kada ste stekli nešto, onda istinski možete da pomažete drugim ljudima. I nema većeg zadovoljstva od toga. Ima kada pomažete rođdenom djeci, ali rođna djeca su drugi ljudi, niste vi. Tako da to je to. Nema većeg zadovoljstva od toga.